3 sekunde pre kraja sa desne strane sjajan, tačan skok šut Aleksandra Saše Đorđevića. Evo Saše Đorđevića, krenuo je da vidimo šta će uraditi, skok šut i trojka! To je to! To je bilo to! Svaka čast majstore, majstor trojki, majstor završnica, pokazao je to i večeras u Pioniru. Aleksandar Saša Đorđević, najatraktivniji, najoriginalniji potez večeras. Tako je Partizan 92. u Istanbulu postao šampion Evrope, pokazao je kakav je igrač Aleksandar Saša Đorđević. Na semaforu je rezultat 101-97 pre onog izvođenja slobodnog bacanja Saše Danilovića, ali rezultat je večeras najmanje bitan. Pobednik je Partizan. Partizan klub sa itekako mnogo asova. Da vidimo to još jednom. Replika situacije iz Istanbula. Upravo tako. Još samo da je Đofreza bio tu, a i da je bio večeras, ne verujem da bi išta mogao da uradi. I još jednom ugao, drugi ugao. Dogovor Slaviše Koprivice i Aleksandra Đorđevića. I evo kako je krenuo majstor evropske i svetske košarke Aleksandar Saša Đorđević. Ista pozicija kao u Istanbulu. Svaka čast majstore, pobeda ipak.